Naš naredni gost, Ređo Mehić, koji je predsjednik Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine, prema posljednjim informacijama, blizu 446.000 penzionera je trenutno u Federaciji Bosne i Hercegovine. No ono što svakako želimo svi zajedno, to je da položaj ove populacije bude bolji, jer, nažalost, mnogi od njih, a to će nam potvrditi predsjednik Saveza, živi na rubu egzistencije, gotovo 80%, ako ne i više, penzije svaki mjesec ide na, tako da kažemo, režije i druga davanja, a za život i ono egzistencijalno ne preostaje skoro ništa. Da. Dobar dan vama, dobar dan našim gledalcima. Posebno pozdravljam penzionere. Želim im dobro zdravlje i da se kako snalaze, kako znaju snalaze kao umjetnici, da se preživljavaju sa ovim primanjima. Dužan sam da pošaljem jednu poruku našoj javnosti i penzionerima, da imajući na umu ovu populaciju koju prati starost, a uz nju ide i bolest i još ako se sastane i siromaštvo, onda ja mislim da nema veće teže tri kategorije koje može jednu osobu, jednog žitelja da zakači. Međutim, to je nevinovno, starost je tu, a ovo drugo, borimo se kako da ublažimo, da prevaziđemo kad je u pitanju zdravstvena zaštita i ta ekonomska situacija. Naime, današnje naše penzionere muče osnovna tri problema. Prvo, to su ekonomska kategorija. Tačnije, penzije koje oni primaju. Drugo, to je zdravstveni sistem, odnosno obim zdravstvene zaštite koje oni konzumiraju, koja im je potrebna. I treće, veoma nerazvijen sistem socijalne zaštite. Tako da, Savez udruženja penzionera u svojim programima temelji sve svoje aktivnosti na ova tri elementa. Sada, normalno, ne bi ja više ponavljao našoj javnosti penzionerima, više jasno i pticama na grani kolike su penzije, kakav je položaj, kakva su kretanje cijena, ekonomska situacija uopće itd. Nego ću da govorim šta Savez planira na planu amortizacije tako teške situacije i pomoći penzionerima. Naime, Zakon o PIU je predvidio da se svake godine 15. aprila vrši redovno usklađivanje penzija sa rastom bruto domaćeg proizvoda u prethodnoj godini i indeksom rasta potrošačkih cijena. E sad, da li je tačna informacija, samo sam vas, s obzirom da ste to spomenuli, htjela pitati, da bi ove godine 15. aprila u tom usklađivanju mogla porasti penzija za 6%, što je opet minimalno, ali je li istinita ta informacija? Veoma dobro pitanje. Upravo smo na istom fonu. Dakle, Vlada Federacije je učinila jedan napor na planu pomoći penzionerima. Dobro. Da ne bismo čekali, što je rekao zakon, 15. april, da se odluči pa da onda bude isplata 5. maja sa tom aprilskom penzijom retroaktivno od nove godine. Odlučila se i ove godine da ide sa akontativnim usklađivanjem penzija. Od januara, tako je. Pošla je od toga da se očekuje ove godine na osnovu parametara, na osnovu koji se vrši usklađivanje, negde od 6, eventualno do 7% ukupno za godinu dana. Uh-huh. Onda je sada išla sa 5% od 1. januara i već su to naši penzioneri dobili sada uz januarsku penziju, tih 5%. Ako bude sve kako je predviđanje, naši će penzioneri sada 15. aprila dobiti definitivno obračun koliki je procenat usklađivanja penzija. I nije to više 5 do 6%, nego to je samo 1 do 2 da se namiri na ovih 5%. Razumijem. Tako da tu je veliko lutanje, znači da poručim korisnicima penzija da je to 1, eventualno 2%. I onda će se i to računati od nove godine i od 5. maja, znači onda će ići ta penzija nekih 5 do 6% ukupno. Postoji još jedna opcija, to je da Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u skladu sa članom 81 stav 3 zakona o PIU poveća iznos najniže penzije. Koliko bi to evo značilo? Vidite, i to isto tako Vladi je data mogućnost i to je jedna dobra stvar. To je član 81 tiče se najnižih penzija. Uh-huh. Te penzije se praktično zakonski ne povećavaju, nego samo se diže cenzus, znači nivo najniže penzije. Na primjer, sad je ona 565 maraka. U ovom slučaju Vlada može da odluči, zavisno od ekonomskih mogućnosti,
da digne za neki procenat i da kaže od sada ta najniža penzija je tolika i od nje startamo dalje i usklađujemo. Međutim, treba ispuniti jedan uslov, a uslov je taj da je stopa, odnosno bruto domaći proizvod prošle godine rastao za 3% i više, nominalni, odnosno realni, a on to nije. Tako da se ne ispunjava i taj uslov. Tako jednostavno zakon nam po svim ovim parametrima ne ide na ruku i mi moramo pokušati sa vladom da tražimo neka alternativna rješenja. Član 80 je predvidio i svake godine, odnosno ako se stvore uslovi u toku godine jedanput, vanredno usklađivanje penzija. I to smo imali prošle godine. Mogla bi biti 13. penzija, ali evo. Evo, znači prvo ovo vanredno, ni zato ne postoje uslovi prema izvještajima, odnosno saopštenjima ekonomskih analitičara. Dalje, neke zemlje u Evropi imaju 13. penzije, ako što imaju neke jače kompanije, 13. platu. Neke to danas evropske zemlje praktikuju. To je prošle godine pokušala Hrvatska, nije privela kraju. Evo ovih dana je, ko je to pokušao, Švajcarska, juče, prekjuče, isto nije uspjelo. Mi isto govorimo i o toj varijanti, o toj nekoj sumi sredstava koja ravna iznosu jedne penzije, pa možemo je da imenujemo kako hoćemo. Nek to bude i 13. penzija. Međutim, za vladu je mnogo lakše dati jednu penziju nego povećati 2 ili 3% penziju. Ako poveća za neki procenat, onda to ulazi stalno u buduće za sljedeća povećanje penzija. A ako jednu penziju da bakšiše, odnosno kao 13, to je praktično jednokratna pomoć. Ona se da i potrošiše. Međutim, pitanje je koliko ima uslova za to. Mi smo tog stajališta da vlada mora iznaći mogućnost. Uglavnom, neodrživo je sa ovim procentom usklađivanja da penzioneri, posebno sa najnižim penzijama, mogu preživljavati. Šta može danas penzioner sa najnižom platom? A znamo da su penzioneri najredovnije platiše. Od dana kada je penzija već na naplati, vi ste prvi u redovima da platite sve što kažu dadžbine, kupi se nešto malo hrane, lijekovi, obavezno doda se što nije na listi i praktično šta ostane? Pa evo vidite, sada penzioner koji živi u gradu, dakle koji ima režijske troškove u stanu, struja, voda, telefon i sve ostalo, normalno kao urednik, kao navikli se na to i boje se ako ne plate ovaj mjesec, neće moći plaćati idući mjesec, onda on to uredno plate, onda moraju da kupe lijekove koji nisu na esencijalnim listama, bez koji ne mogu da živi i onda ostanu veoma skromna novčana sredstva sa kojim on raspolaže za izranu, za ličnu higijenu itd. Tako da u nekom posebnom luksusu i visokom standardu života ta populacija ne može da razmišlja. I ja odgovorno tvrdim da naši penzioneri sa najnižim penzijama koji nemaju srodnika i da imaju sreće da rade ti srodnici ili da nemaju neki dopunski izvor prihoda, nikako sa ovim iznosom penzije ne bi mogli preživjeti. Koji su vaši naredni koraci u smislu ove borbe? Nekako ono što niko ne želi je vidjeti penzionere kako se protestima bore na ulici. Jer nekako to bi svima bilo žao. Daleko od toga da neko osporava i takav vid borbe. Ali kaže se ono nekako, pa zar moraju penzioneri na ulici svoja prava tražiti? Ipak ste vi to davno negdje zaslužili. Ali evo, ima li među udruženjima, vi ste predsjednik Saveza, i takve vrste razmišljanja da ukoliko se zaista nešto ne promijeni, da se izađe na protest? Vidite, veoma dobro pitanje. Razmišljanja imaju i već ja po treći put pišem vladi, najužem dijelu vlade na čelu sa premijerom, da je strpljenje penzionera pri kraju. I da prijeti da izmakne kontrolu. To je vrlo opasno. Mi vidimo svakodnevne štrajkove od prosvjetnih, zdravstvenih radnika sa veoma neskromnim zahtjevima. Uglavnom sve je to 10 do 20% povećanja. Mi vidimo ovih dana koliko su povećane plaće uposlenicima. Malte ne, povećane su nekima plaće koliko su najniže penzije mjesečne. Dalje vidimo koliko je vlada prošle godine, iako mi podržavamo, donijela odluku da sa svim uposlenicima u državnoj službi isplate dvije prosječne plaće u federaciji. A prosječna plata bila 1260 maraka. Za dva mjeseca stoje 2520 maraka. Penzionera nigdje nema na mapi. A objektivno, svi ti troškovi skupoća života podjednako pogađa penzionere kao i te uposlenike. Iako, dakle, podržavamo to, nije problem, ali znači gdje je tu ova populacija?
Tako da stvarno čini se da smo nekako na margini događaja i da smo manje interesantni. A ako imate na umu da su penzioneri ovaj broj koji ste malo prije rekli, sa nepunih 450.000 praktično, znači da je ove godine plan finansiranja za penzionere u budžetu federacije 3,5 milijarde i da mi na to platimo na svaku marku PDV 17%, oko 450 miliona, i da smo mi najveći potrošači osnovnih životnih namirnica i komunalnih usluga. Prema tome, mi sve te što primimo primanja, odnosno te penzije, vratimo federaciji. Mi ne idemo van pa da na granici dobijemo PDV natrag, nego to potrošimo ovdje. Dakle, mi smo samo jedan dobar potrošač i sve to unovše tu. Tako da smatramo da sve ono što se da za ovu populaciju, to ništa nije izgubljeno. To se sam poboljšava materijalni položaj, zdravstveno stanje i socijalno, a dobija federacija u cjelini na tome. Pitali ste da li je svojstveno nama i da li smo spremni na proteste. Mi imamo i drugi mjera osim toga i dosta teških mjera. Pa na primjer, sutra se može desiti da naš penzioner uđe u radnju, da se uzme osnovne životne namirnice, da izađe, da ne može da plati. Da u apoteci uzme lijekove, da izađe da ne plati. Može se desiti da ne plati komunalne usluge, a mi držimo komunalnu privredu. To je znači ispala kao građanski neposluh, ali će ljude natjerati nevolja na to. Jer treba imati na umu da ova sada populacija, odnosno ova generacija, ljudi, penzioneri, da su oni gradili ovu zemlju, da je ova zemlja nekad bila agrarna, da je za vrijeme njihovog rada postala srednje razvijena i da njima nikako nije cilj da idu, da ruše, da protestuju, da obaraju i tako dalje, ali natjeraće i nevolja da i na takav način izađu i da daju do znanja vama i vašim kolegama, halo ljudi, pa čiji smo mi? Jer mi smo po svim pitanjima još uvijek iskoristivi ljudi, ali nekako smo na margini događaja. Na kraju, ove su godine izbori. Ne zaboravite da sve vlade posle rata i sve, i zakonodavna izvršna vlast je birana zahvaljujući ovom krugu populacije, odnosno ovim penzionerima. To su najuredniji pored platiša i birači, odnosno glasači. Pa ako ništa nije fair prema toj populaciji zbog tog odnosa, jer mi smo ustoličili sve te zastupnike, te delegate, te direktore, te ministre itd. I da se ne pozivaju na nas samo kad su izbori. Ne bi to bilo fair. Osim ove nekako suštinske borbe za veće penzije, za bolju egzistenciju, uspijete li kao savez se organizirati za neka malo i druženja, za neko malo, evo da kažemo, bolje vrijeme, malo neke ljepše teme, osim ovih, kažemo, borbe za egzistenciju? Vidite, zahvaljujući vama u sredstvima informisanja i printanim i elektronskim medijima, vjerujte da u dobroj mjeri nam doprinosite i u ovoj samoj borbi za bolji položaj, ali i inače uopšte u organizaciji života. Nismo mi organizovali ovaj savez i ova udruženja. Na primjer, svaka općina ima svoje općinsko udruženje. Svaki kanton ima savez. Na nivou federacije ima savez. Mi nastojimo da ne budemo pokopno društvo. Mi, dakle, nismo mi ti koji samo sahranjujemo. I mi imamo svoje programske ciljeve. Naši su programski ciljevi u prvom redu pomoć onim kojima je najpotrebnija. A drugi naš cilj je posle ovoga najgorega dijela, završetka života, i ovaj dio drugi zabavni, kulturni, tako da praktikujemo izlete. Imate masu naših posjeta do susjednih zemalja, do Jadranske obale, Ulcina, Turske, Antalije itd. itd. I tekako onda međusobna druženja u okviru Bosne i Hercegovine, u okviru federacije, između bivših republika, današnjih država itd. Dakle, tome pridajemo i tekako značaj. Imamo sada i po općinama takozvane ove centre za zdravo starenje, možda ste čuli o tome. Kako da to ne, pratili veoma u povoju, ti centri za razvoj, ali to su, mi zovemo, obdanište za starije osobe. Tu se oni pronađu. Pa da, starija osoba polako se navija prema životnom vijeku sa onome nivou sa kojeg je započelo. I tu su jako dobra druženja. Tu su razvijene razne vrste sekcija i tako dalje, muzičke i dramske i tako dalje i tako dalje. Tako da je puno sadržaja. Ali ja hoću da kažem, da ne bi završili s ovim, znači mi sa vladom moramo imati socijalni dijalog. U prvom planu hoćemo da sa argumentima ubijedimo vladu kao izvršnu vlast da
više pažnje posveti ovoj populaciji i to da argumentovano kažemo kako je to stanje i da ponudimo rješenja, prijedloge. Mi, na primjer, imamo sada rješenja. Mi kako mislimo rješavati ovu situaciju? Mi je mislimo prema savjetima naših ekonomskih stručnjaka rješavati kratkoročno i dugoročno. Kratkoročno to je sa nekom 13. penzijom ili sa nekom pomoći ljudima koji su najugroženiji. Da. A takvih je najviše. Dugoročno mi mislimo da zahtijevamo i već smo to stavili na tapet. Zakon postao je uzak i ne dozvoljava neke stvari kada je u pitanju usklađivanje penzija, njihovo povećanje, odnosno praćenje rasta cijena. I tu ćemo morati ostvariti i jesmo već puno veću saradnju sa zakonodavnom vlašću koja prima zakone, koja usvaja zakone, da se obezbedi propustljivost, odnosno usvajanje tih zakona. Tako da ćemo na tome raditi. Evo, ovih dana smo održali jedan sastanak, možda ću i ponoviti to, sa resornim ministrom, sa direktorom Federalnog zavoda, gdje smo dogovorili da nastupamo na isti način. I imamo puno razumijevanje od Ministarstva rada i socijalne politike. To je ministarstvo na koje smo mi oslonjeni, jer je tu i penzija, i rad, i socijalna politika. I sa direktorom Federalnog zavoda, odnosno Federalnim zavodom. Slažemo se i tako smo i konstatovali da je stvarno neodrživ materijalni položaj penzionera, da ćemo nastupiti na isti način i prema njihovim informacijama kod premijera je zakazan sastanak 14. ovog mjeseca na kome ćemo sve to da podastremo, da stavimo na stol i da sa najužim dijelom vlade federacije pokušamo naći rješenja. I ja se ipak nadam da će prevladati razum. U ovom prilikom ja im nikako ne prijetim, taman posla, jer ja samo uvažavam tu instituciju, ali molim da dođu, da se priberu, da se saberu, da shvate našu situaciju i da pokušamo zajedno naći rješenja. Da. 8 dana je ostalo do tog sastanka, a mi smo vam produžena ruka i želimo vam pomoći da ostvarite svoja prava. Tako da, evo, kažemo, zbog toga jeste danas ovdje da zajedno idemo u tom smjeru, a to je poboljšanje života penzionera u Federaciji. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vama za vrijeme koje ste posvetili ovoj populaciji.